अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। Draga braćo i sestre, mi smo počeli da učimo neke vrline od časnog Kur'ana i kada učimo dio po dio, ali učimo po temama, onda nama bude jasno da koliko naš znanje bio falilo i koliko su bili nedostatake šta se tiče na naš znanje u tome. I na ovo doba Allah poslao običani Mesija a.s. i reformator za Islam i poslanik Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. da bi nama dao ovo znanje, kao sam prošli put govorio, taj riznice koje su falile za Islam. Dalje običani Mesija a.s. kaže, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam postao manifestacija ovo za Božje riječi. Alhamdulillah. Alhamdulillah se kada kaže sva hvala Allahu. I zato Allah njemu podario dvije imena, Muhammad i Ahmad. I Ahmad i Muhammad se kaže kada ima neki moć. I Ahmad kada se kaže znači lepota. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam ima dvije dobe, jedna doba u početak Islama i jedna doba kada dolazi običani Mesija alaihi salam. I za prve dobe njegova atributa ili ime Muhammad se bio u funkcije, a sadašnje doba njegov ime Ahmad je u funkciji. I zato ovi svi atributi što je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam osvojio Božji atributi, onda od njega njegovi sledbenici oni su osvojili i oni su imali taj isti boja. Kao časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadatum ihtadatum, moji sledbenici oni su poput zvijezde, od koga vi slijedite dobit ćete ovo upustvo. I poslanik, on je sunce, Kur'an tako govori. Običani Mesija a.s. on je mjesec. I mjesec dobija svetlost od sunce. I zato običani Mesija a.s. on je izraz od časnog poslanika. I umjesto njega Allah poslao običani Mesija, kako se kaže ovo predskazanje sura Džuma. I u sura Džuma Allah kaže wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, znači drugi dolazak časnog poslanika će biti na dolazak običani Mesija alejhi selam. Kako Allah kaže, i drugima je njega poslao, ovdje govori za časni poslanik, kao da Allah kaže Allah njega poslao među drugima, nije među ovima koji su bili tada prisutni, nego drugima, među njima koji im se još nisu priključili. I tako ovo, alhamdulillah, predskazanje Allah ispunio u doba
časnog naš doba i sada mi imamo prilike da postanemo među ovi sledbenik od običajni Mesija alaih salam i ako podignemo svoj statut, onda može da Allah nama podari sevab kao on podario za sledbenik sallallahu alaihi sallam. Onda dalje običajni Mesija alaih salam kaže Allah imao svoj plan za ovog umata da na kraju doba, na kraju ovo doba od umata Allah pokazuje svoje ovo vrline i da taj umat postane kao prethodni umat. I Allah rekao sirat allazina anamta alehim, vi treba da tražite da Allah uputi vas na ovo put kojima on podario blagodati. I onda kaže treba da razmislite duboko na ovo ajet. I isto tako Allah rekao za doba običajnog Mesija alaih salam kao Jom din. Din znači religija. Din to znači kada se nešto dešava, kao bude nešto kraj, kao dođe rezult. I ovdje je takav doba na koje Allah će oživiti religija, taj din. I ljudi će spojiti zajedno. I zato Allah tako je učio. Kao on kaže وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Surat Al-Qasas, ajet 71. Običajni Mesija alaih salam kaže ovo sada je Božji plan, kako je on kaže, a on je Allah. Nema Boga osim njega, njemu pripada hvala na početku i na ahiretu. Ovo je početak je kada je pojavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ahiret kada je pojavio običajni Mesija alaih salam. I zato on kaže ovo ajet kako je Allah rekao da on je Allah, nema Boga osim njega, njemu pripada hvala na početku i na ahiretu i njegova je odredba i njemu ćete biti vraćeni. Surat Al-Qasas, ajet 71. I on kaže da Allah želi da pokazuje da kako je u početak bio njegova hvala, njegove imena se širila, isto tako u ahiret i na drugi, ovo na kraju doba treba da se dešava. I tako ovo se dešavao opet u doba običajni Mesija alaih salam. I onda dalje on kaže kada čovjek u surat Fatiha kada čovjek kaže Iyaka na'budu, mi jedino tebe obožavamo. Kada čovjek ovo kaže, onda on govori iskrenost i pokazuje da njegova duša krene prema Boga. Iyaka na'budu, o moj gospodar, jedinu mi tebe obožavamo. I onda običajni Mesija alaih salam kaže kada na istinski način, na iskren način čovjek tako moli, onda Allah otvori jedan kanal koja prema njegov srce i ispuni iskrenost njemu. Njegov srce bude ispunjen sa iskrenost. I onda više Allah njemu podari. I njemu podari još blagodati. I zato on kaže ovo je naš cilj da čovjek korače prema tom putu, da ostane, da dobije Božje, ovo posebno Božje znakovi. I onda kaže svaki čovjek nema takav plan da ide prema Boga, da se trudi, ali on kaže ako neko trudi, onda Allah njemu podari taj moć. I onda dalje on kaže
kada se kaže ijaka nabudu, onda nema ovo razdalina među ijaka nabudu va ijaka nastain. Ijaka nabudu je prvo rečeno. Znači, ovo je prethodno čovjek pošali svoje molba. Kao i on kaže i traži, ovo je moj dova, ijaka nabudu, mi tebe obožavamo. I onda ijaka nastain, kada se kaže jedino tebe pomoć tražimo, i onda dolazi Božji pomoć poslije. Prvo treba bude naš trud, kada prvi korak bude od naše strane, mi kada trudimo, onda možemo da dobijemo Božje pomoć. I zato običajni Mesija alejhi selam kaže, prije nego molite, potrošite svi svoje moć, svi svoj trud. Naprimjer, ako jedan student, on ne uči ništa i samo moli Allah, pomozi mi da ja uspimo, ali ako jedan radnik ne radi i samo kaže, samo moli, onda nema ništa od toga. Pošto Allah njega dao osobine. Allah njega dao mozak, Allah njega dao razum, Allah dao njega oči. To svi je Božji dar. Zašto on ne koristi? Allah dao ruke, zašto ne radiš? Prvo, običajni Mesija alejhi selam kaže, trudite sve svoje sredstava i to je ta je molitva. Pošto ovo je Božji postupak, Božji sunnet, da on sve stvari završi kroz sredstava. I to je raznih sredstava. Naprimjer, jedan čovjek nema posao. On brine, trči tamo, vamo, moli od Allaha, usput sretne nekoga, nepoznata osoba, malo se oni pričaju, onda on kaže, mene treba jedan radnik, i on kaže, ja tražim posao, i tako Allah ispuni njegov dova. I to je taj čovjek postao kao sredstava da se ispuni njegov dova. I tako običajni Mesija alejhi selam kaže, i ovo stvari se završava kroz sredstava. Ali on kaže, ljudi ne razmisli o tome. I neki kažu, dovoljno je samo dova. Ne treba da koristimo ovo sredstava. Običajni Mesija alejhi selam kaže, ovi neznalice ne znaju da molitva ili dova je skrivena isto jedna sredstava. Čovjek kada je moli, onda to je jedna sredstava, jedan način da se reši taj problem. I kada mi molimo od Allaha i pošaljimo svoj zahtjev, i naš zahtjev otišao. I ako nema toliko barijere ili zidovi među nas i među Bog koje smo mi napravili, onda naš zahtjev bi stigao do njega. I onda on sluša. I on kaže, dua je isto jedna sredstava. Kao sam rekao, zemljoradnik, ako on hoće da ima dobro plodovi, on treba da redovno ide, da vidi, da pazi. I ako jedan radnik, trgovac, on mora da bude tamo, da ima sve stvari što ljudi traži. Ako on želi da napreduje, to je ta sredstava za uspije. I zato on kaže, to je dova je isto jedna vrsta sredstava da bi mi stigli do svog cilja. Zato on kaže, kada se kaže ijaka nabudu, i prvo treba da uložite sve svoje trud i onda molite od Allaha. I onda kaže ijaka nastain, i to je ta stvar što je običajni Mesija alejhi selam nama naučio. I onda on dalje kaže, ova sura, znači surat Fatiha, isto se zove Umul Kitab, kao majka knjige, ali Khatamul Kitab kao pečat za knjige.
I to se pokazuje koliko je bitna ova knjiga. I onda ovo se pokazuje da šta je svrh života i kako možemo da stignemo do taj svrh. To možemo jedino kada je Allah nas stvorio i On nas uputio i On napravio svrh za naš života i taj svrh možemo da dobijemo kroz njegove riječi, njegov časni Kur'an. I zato on kaže, to je taj, da bi stigli do taj nivo, onda moramo da idemo prema tom putu. I onda kaže, ijaka nabudu, ovo je kao prirodna, ovo čovjekova priroda je takav. Da prvo on trudi i tako treba da se trudi i onda očekuje rezultat. Naprimjer, ne može niko da ide prvi dan na posao i kaže da daj mi mjesečna plata, nego to bude na kraju mjesec. I prvo se trudi, zato je Allah prvo rekao da se oni trudi. Koliko čovjek ima moć, koliko on ima osobine, on treba da ide na Božjim putima, da drži Božji propis, Božje naredbe i onda koliko ima moć, toliko on treba da bori, da trudi. I zato što ovo osobine koje čovjek ima, ovo isto je Božji dar. I ovo osobine treba da se koristimo da bi stigli do rezultat ovo što smo tražili od Boga. Ali ovo sa njegov molitva, sa doa, onda bi mi dobili do sila, do svog sila. Običajni Mesija alejhi selam kaže, zato ovo riječi kada vi čitate Alhamdulillahi Rabbil Alamin, prvo kada se kaže sva hvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, prvo treba da budete zahvalni za Boga. I znači, prvo kada počine molitva, prvo treba da slavite Boga. I onda dalje je bio rečeno ijaka nabudu va ijaka nastain. Mi jedino tebe obožavamo i jedino tebe obožavamo i jedino od tebe pomoć tražimo. I poslije prvo Božje zahvalnost i onda svoj trud i onda Božji pomoć. Redom. I zato običajni Mesija alejhi selam kaže koliko ste dužni da budete zahvalni Boga. Koliko ste dužni da slavite Boga, treba da slavite. I onda pošaljite svoj zahtjev. Naprimjer, kada čovjek prosi, onda on prvo kaže neka Allah tebe pomaže, neka tvoje djece živi, zdravi i onda kaže hajde mene nešto pomažeš. I prvo Božje zahvalnost i onda svoj trud i onda naša molitva, naša zahtjev za pomoć. I onda običajni Mesija alejhi selam kaže Božje zahvalnost i slava je sil, treba da imate sil za taj zahtjev. I taj čovjek koja čini da Allah postane Ahmad, znači samo da hvalimo njega i nastavi da obožava Boga. I zato ovo bio neophodno za ovog umata da stopa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bi koračio jedan njegov sluga i on bi dobio ime Ahmad za njegovi ljubav. I on je taj kome Allah učinio običajni Mesija za ovog doba
I za ovo obećanje je bio rečeno u surat Fatiha. Vidite, surat Fatiha ima obećanje za dolazak obećani Mesija. I ovo kada je bio rečeno, mi smo već, ja mislim, objasnili prije neki program, kada smo rekli da Gospodaru naš, da ne budemo kao ovi hrišćani, kao židovi koji su napustili tvoj put, i onda mi smo molili da mi ne odbijamo Mesija, svoj Mesija, kao oni su odbili svoj Mesija. I zato je bio Božja srdba na njih. Običajni Mesija alejhi selam kaže, sada na kraju je jedan bitan stvar za naš običajni Mesija alejhi selam. On, kada je tvrdio, on bio sam. Njegova porodica odrekla, i kada i sam boravio u džamija i tamo on počeo borba za islam, počeo da piše knjige, brani islam, vodi debate sa hrišćanima, sa hindusima, sa ostale religijama. I kasnije, kada je dobio služba od Boga, da je on je očekivani običajni Mesija, Mahdi i poslanik za ovo doba, i onda imao mnogo opozicija. I on dobio jedna objava koju on napisao odavno, Jan kateo abaoka vajobdao minka. Znači, on, Allah rekao, od sada smo tebe napravili svoj poslanik, obećanog Mesija, i od sada od tvoje porodica i njegova porodica bila velika. Allah kaže, prekidaće od tvoje predaka i krećeće od tebe. Znači, da li je tvoje ovo nasljedstvo, da li je tvoje ovo generacija ili porodica i loza, će početi od tebe i prekidaće od tvoje predake. I ovo priskazanje na čudni način ispunio. Jednom ja sam slušao od Hazrat Khalifatul Masih IV, Hazrat Mirza Tahir Ahmad radijallahu ta'ala anhu, on kaže, on bio unuk od obećanog Mesija alejhi selam. On kaže, pričala neka stara žena od njegove porodice i redom, i ovdje je živio taj gospodin čovjek i preselio se, nije imao djece. Na ovo kuća je živio tom čovjek, imao djece, ali poslije njegove djece nisu imali dalje djece. Bez potomaka su preselili. I tako redom svi od njegove porodice su umrli i nema više loze, nema više djece, osim običajni Mesija alejhi selam. I od njegove porodice samo oni su imali dalje djece koji su prihvatili njega. I njegova sada potomstvo već je nekoliko, više od 1000, znam, ali ne znam tačno broj, ali sigurno više od 1000 stigao od ovog stoljeća. I vidite, naš Bog je živ Bog. On poslao čovjeka za naš doba i poslanik za naš doba. I onda stoji uz njega i kaže, prekidaće od predaka, od tvojih predaka i krećeće od tebe. Onda dalje on kaže, znači, od običajni Mesija alejhi selam će početi nova neka pokoljenja, nova generacija od njegove porodice. I na isti način, kao Hazrat Ibrahim alejhi selam utemeljio religija preko svoje djece. Prije Ibrahim alejhi selam, prethodni od njega, svi su bili odvojeni od njega.
I onda dalje običani Mesija a.s. kaže: ja sam dobio isto objava salamun ala Ibrahim, mir neka je na Ibrahim. Safenahu wa najjaynahu min al-ghamme. Mi smo njega spasili i oslobodili od tuge. Wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. Uzimete mjestom, namazom, stajalište Ibrahima. Ovo sam prije jednom rekao šta znači stajališta, to znači njegov položaj. Kako je on volio Boga, tako treba da vi volite, tako sledite. I isti ovo ajet običani Mesija a.s. primio. Onda dalje Allah kaže: Kul rabbi la tazarni fardam wa anta khairul varisin. Ti reci: o gospodaru moj, nemoj mi ostaviti samog, ti si bolji od svih nasljednika. Koliko on imao neprijatelji okolo sebe, koliko ovi hođe koji su prije stojali uz njega dok on nije tvrdio, a oni su rekli: mi ćemo tebe srušiti. Običani Mesija a.s. dobio objava, Allah kaže: moliš: o gospodaru moj, nemoj me ostaviti samog, ti si bolji od svih nasljednika. Sada vidite, na svaki kraj u svijetu postoji njegove sledbenike koji imaju ljubav prema običanog Mesija a.s. Vi treba da potvrdite da o Božje, mi smo uz njega. Zaista ti si njega poslao. Mi nećemo njega zaustaviti samog da stojiš, nego mi smo sada njegovi sledbenici. Mi uvijek služimo njegove poruke, mi ćemo držiti njegov put. Zato sada treba da mi odstranimo ovo svoje svijest, ovo mahane i stojimo sa Božje zaslanika. I običani Mesija a.s. kaže: vidite, na ovo objava Allah mene obećao da on neće mene ostaviti samog. I vi ste sada svjedoci da ste prihvatili njega kao vođa, Božji poslanik za ovo doba. I onda kao Ibrahim imao mnogo svoje djece, običani Mesija a.s. kaže: moja generacija, moje ovi sledbenike se mnogo širiti. I onda ovo što je bio rečeno: Wattakhazu min maqami Ibrahima musalla, uzmite mjestom namaza stajalište Ibrahima. On kaže: ovo je ajet iz časni Kur'an. Šta znači ovo položaj? Šta znači ovo mjesta? To znači ovo za koje svrh Allah poslao Ibrahim a.s. Vi treba da obožavate za takav način da vi ispunite taj ovo svrh. Da vaš molitva, vaš namaz, vaše obožavanje treba da stigne do taj nivo za Ibrahim a.s. I na svaki svoj korak da uzimate njega kao uzor. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. on je Ibrahim za ovo doba. I onda običani Mesija a.s. kaže kako je Allah rekao u časnom Kur'anu: wa mubashirum bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, surat As-Saf ajet 7. I da donosim radosne vijesti u uzvišenim poslaniku koja će doći poslije mene, čije će ime biti Ahmad. Ovo je isto jedan preskazanje da na kraju doba pojaviti jedna manifestacija od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao Ahmad. I on će biti kao ruka od časnog poslanika i njegovo ime će biti Ahmad na nebu. I on će širiti religija kao
Hazreti Isa alaihissalam se širio se ljubav i kao ovo ajet koja govori vatahizu min mukame Ibrahima musalla, uzmite mjesto namaza stajalište Ibrahima. Neka Allah tako nama uputi da mi budemo do ovo nivo na koji nivo Hazrat običani Mesih alaihissalam traži od nas. Allah njega poslao za ovo doba da bude on dokaz i znak istiniti islam. Da islam nije jedna mrtva religija. U islam nije samo neke bajke, neke priče da se dešavao prije 3 stoljeća, bio nešto ovako ili inako. Ne. Islam je jedna stvarna religija. Islam je živa religija i danas kao bio prije 1400 godina. I dokaz je običani Mesih alaihissalam. Dokaz je naše halife. Dokaz je naš džemat. I zato oni koji su u krug od običani Mesih alaihissalam, oni imaju mnogo odgovornost. I neka Allah otvori naše grudi da mi ne prihvatimo samo kao riječi, nego da uzimamo njegovo poruka i da osvojimo njegovo učenje i budemo blizu njega. I onda inša Allah vidjet ćete da Allah će biti blizu nas i mi ćemo biti drugačije. I neka Allah tako čini da mi pravimo takva ogromna napredovanje u sebi i da samo onda idemo na veći stepen, na koji stepen su otišli časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na koji stepen su otišli običani Mesih alejhi selam. Neka Allah nama tako pomaže. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.